U prirodi postoji jedan zakon na koji često, na koja često zaboravljamo. To je zakon setve i žetve. Dakle, kako glasi taj zakon? Vi prvo morate nešto da posete. Zatim morate to da zalivate, da gajite, da sačekate da to procveta, da sačekate da to rodi i tek onda da koristite plod. Mi živeći u jednom brzom vremenu, u jednoj civilizaciji gdje su promene vrlo intenzivne, očekujemo da danas nešto počnemo da radimo, a da sutra uberemo plod. To se neće dogoditi. Još jedan problem je također što vrlo često mislimo da možemo da prevarimo prirodni sistem. Kao što u prirodi postoje zakoni koji ne mogu da se izigraju, ne mogu da se izmanipulišu i ko to pokuša bit će smrvljen od tih zakona, tako postoje zakoni u ljudskom životu I mi vrlo često pokušavamo da izmanipulišemo i te zakone. Naravno, ako to budemo uradili, kratkoročno možda nam i uspe, ali dugoročno bit ćemo smrvljeni. Dakle, mnogi ljudi pokušavaju da ne rade određene stvari na vreme, zakasne i onda požure da bi stigli da dođu do rezultata. To je bilo isto kao kad vi ne biste sada u proleće zasejali, kada ne biste obrađivali, zalivali, gajili, i onda se setite tamo u jesen da ste sve to propustili i onda na brzinu probate da sve to uradite za dve, tri nedelje i da posojete i da to izraste i da zalijete i da uberete plodove. To se neće dogoditi. Kao recimo kad biste jednu kravu u stvari ne biste, ne biste muzli i onda tri meseca ne biste ništa radili i onda pokušali da za jedan dan nadoknajete ono što je propušteno. Dakle, to se neće dogoditi i zbog toga treba da radimo stvari u svoje vreme. Drugi zaključak, druga poruka zakona setve i žetve jeste da ono što poseješ, to ćeš i ubrati, to ćeš i dobiti. Dakle, nemojte sejati tiku, a očekivati pšenicu. Zavisi šta hoćete da dobijete u životu. Ono što želite da dobijete, dakle, morate da uložite u setvu određenu proporcionalnu vrstu dakle, napora. Drugim rečima, morate da posejete pravo seme. Tek tada možete očekivati određeni plod. Nekad će se dogoditi da njiva neće roditi, jer zakon, postoji zakon suše, postoji zakon poplave. Dakle, desit će se nekada da plod neće doći u ono vreme u kome bi trebalo da dođe. Ali ukoliko istrajete, pa opet ponovite proces, pa opet zasete, kao što bi jedan seljak radio sa svojom njivom, već druge godine obično se dogodi da posle suše dolazi dupli rod. Dakle, nadoknadiće se ono što je bilo propušteno.